Predstavnici Nemačke organizacije za međunarodnu saradnju GIZ u nastavku sprovođenja programa komasacije na području naše opštine boravili su juče u Svrljigu. Tom prilikom je održan sastanak na kome su prisustvovali predstavnici GIZ-a, šef odseka za privredu opštine Svrljig Vlada Krstić, predstavnici lokalne samouprave i poljoprivrednici Svrljiškog kraja. U razgovoru sa poljoprivrednicima predstavnici GIZ-a su naglasili da će direktna korist vlasnika i korisnika zemljišta od sprovođenja komasacije biti poboljšanje uslova života i rada poljoprivrednika, smanjenje troškova poljoprivredne proizvodnje i povećanje prinosa, što bi doprinelo konkurentnijoj poljoprivrednoj proizvodnji. Takođe, bit će rešeni imovinsko-pravni odnosi bez plaćanja taksi, povećana tržišna vrednost zemljišta, a parcele će biti ukrupnjene i pravilnog oblika, dok bi svaka imala prilaz poljskim putem. Komasacijom bi bile smanjene površine napuštenog i neobrađenog poljoprivrednog zemljišta, a postoji i kasnija mogućnost za izgradnju sistema za navodnjavanje i odvodnjavanje uz finansiranje Ministarstva poljoprivrede. Projekat Ruralni razvoj, efikasno upravljanje zemljištem ima za cilj da pomogne i osposobi državu i opštine, kao i poljoprivredne proizvođače da budu bolji, racionalniji i efikasniji vlasnici poljoprivrednog zemljišta. Projekat realizuje Nemačka organizacija za međunarodnu saradnju GIZ, a predviđeno je da traje 3 godine, od početka 2013. do kraja 2015. godine. Budžet od 3,78 miliona evra finansira Evropska unija sa 2,78 miliona, a Ministarstvo za ekonomsku saradnju Nemačke sa 1 milion eura.